Ljubav. Na prvi pogled, osmeh i reč prvu. Bila je to ljubav na prvi pogled. Desi se sada, pa ko zna kad opet. Desi se sada i možda nikad više. O ovakvim ljubavima su oduvek pisane priče. To je bila ljubav na osmeh prvi. Osmeh od kog osjetiš strujanje krvi. Trenutak kada ti obrazi zarumene i u isto vreme zasijaju usne njene. Ljubav je bila to na reč prvu, bile su to reči koje nikad neće otići zaboravu. Izgovorene reči iz usana mednih, o kako bih voleo barem na sekundu da ih osjetim. Ljubav je, kažu, jednom i nikad više. Kad se jednom ta lepota proba, teško se i zaboravlja. Teško se zaboravlja prva reč, osmeh i pogled, koje jednom u tebe uđu, samo jednom u tebe uđu i nikad više ne izađu.